Iako su raspoređeni resori među potpisnicima sporazuma, osmorke, HDZ-a i SNSD-a, imena nisu zvanična. Prema dogovoru četiri resora pripadaju Republici Srpskoj, a šest federaciji BiH. Ministarstvo financija će po svemu sudeći voditi aktuelni predsjedavajući vijeće ministara Zoran Tegeltija. Staša Košarac, jedan od ministara iz starog saziva koji bi mogao ostati i u novom. Iz HDZ-ovih kadrova svoje mandate mogli bi nastaviti Josip Grubeša i Ankica Gudeljević. Međutim, imena za resor ministarstva sigurnosti odbrani i vanjskih poslova izazvala su najviše reakcija. Na naše upite iz strana kao Osmorke danas nema odgovora. Da je špekulacija da Binenad Nešiš ne treba da bude kandidat za ministra sigurnosti. Ministar, ministarstvo sigurnosti je pripalo političkim partijama, odnosno grupaciji političkih partija iz Republike Srpske. Naravno, za, ta, za takvu poziciju postoje određena ograničenja, ali o imenima nismo razgovarali. Dva kandidata su se spominjala za šefa BH diplomatije, Sabina Čudić i Almedin Konaković. Čudić je, kako kaže Konaković, dobar kandidat, međutim, ovo mjesto ipak treba pripasti narodu i pravdi. S druge strane, Čudić kaže da drugi smatraju da nije, kako je rekla, poslušna. Hoćeš ti biti ministar vanjskih poslova? Nije nemoguće. Dakle, nije nemoguće. Narod i pravda je nekako zaslužio tako da ja garantujem da danas nema ni jedno ime koje je zvanično ili potvrđeno ili krenulo u proceduru. Mislim da i unutar osmorke ili trojke ili možda šire koalicije postoji određena, kako mi je iskomunicirano, zadrška o mojoj kooperativnosti ili uslovno račeno poslušnosti. Neka od tih argumentacija mi je fascinantna, pogotovo kada to dolazi od ljudi kojima gospodin Čavara nije sporan ili gospodin Nešić na poziciji ministra sigurnosti. Novi minister odbrane, sudeći prema njegovim izjavama, bi mogao biti podpredsjednik SDP-a Zukan Heles, a nije poznato ni ko će u ministarsku poziciju prometa i komunikacija. Nakon potvrde predsjedavajući vijeće ministara u predsjedništvu i u parlamentu, ide potvrda i predloženih ministara koji prvo idu na potvrdu Borjan i Krišto, potom i u provjeru u Ciku i Sipi. Potvrda i njihovo imenovanje se onda očekuje i u parlamentu i sve to u zakonskom roku od 35 dana. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine ovim tempom do nove godine neće će biti formirano.